Da bi pevali. Bravo. Pa kaže, idemo. Vaskrsni Hriste, slavo očeva. Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Ej, dođi! Bogdane! Vaskrsenja. Bravo. I život se veći nama darova. Dođi. Vaskrsni Hriste, slavo očeva. Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Slavo očeva. Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Vaskrsni Hriste, slavo očeva. Vaskrsni Hriste, mero čoveka.